Najinovativniji Passat svih vremena nastavlja priču o uspjehu bestsellera kojeg je od 1975. do danas prodano više od 30 milijuna jedinica. Izvana su redizajnirani prednji i stražnji branik te rešetka hladnjaka, a nova su i LED svjetla. Proširena je i ponuda boja i lakih naplataka. Ovo je najnapredniji Passat svih vremena, ujedno i prvi Volkswagen koji djelomično može voziti automatizirano s brzinom do 210 km na sat. Na njemu debitira novi infotainment sustav koji će uskoro biti dostupan i na našim ostalim modelima. Iznutra su promjene kvalitativne naravi. Novi su dekorativni elementi i materijali, obloge vrata, instrumenti i novo višenamjensko kolo upravljača. Tu je infotainment sustav V-Connect koji u Passat donosi usluge streaminga, web radio i tehnologiju web aplikacija. A od sada vozač s njime može i komunicirati. It's not just the system you work with, it's a system that communicates between the driver's mobile interface and the car. So the Passat is always online with its integrated SIM card and that can be combined with your mobile device. Novi sustavi potpore kao što su Travel Assist istovremeno usavršavaju sigurnost i udobnost te pružaju priliku da se Passat kao prvo vozilo marke Volkswagen može voziti djelomično automatizirano do brzine od 210 km na sat. Plug-in hibridna verzija Passat GT sada ima jaču bateriju i veći doseg od 56 km samo na električnu energiju. Passat stiže u Hrvatsku u 9. mjesecu sa 3 razine opreme, Business, Elegance i Airline i 7 motora, 3 benzinska i 4 dizelska motora.